spomenuli smo gospođu Rešetar. Prije nekog vremena njena udruga Sjene su bili na razgovoru kod državnog tajnika tog i tog u ministarstvu, mislim da je demografije ili već čega. Još u doba kad su kune bile, inzistirali su na povećanju naknade za roditelje njegovatelje sa tadašnjih 2300 kuna na 4. Prevedite 100 u eure danas, to je mizerija. Ne? Ali pazite, u tom trenutku znači nije bilo 4, nego 2300. Ne? I sad u žaru rasprave, jel, i u nemoći, i možda čak i dobronamjerno, taj državni tajnik kaže, ali mi na vas bacamo 200 milijuna kuna godišnje kroz prozor. Sad zamislite tu rečenicu. Odnosno, zamislite se nad njom. Kao prvo, 200 milijuna kuna godišnje za državu je ona, valjda, jedno zrno kikirikija u vrećici kikirikija. Ne? A formulacija mi bacamo to kroz prozor, to govori o jednoj potpunoj bezidejnosti, o jednoj potpunoj izostanku bilo kakve empatije, bilo kakve ambicije da se uopće išta napravi. Nego to je onako jedna milostinja kojom mi zapravo peremo savjest.